Pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Posle skoro četvrt veka iz Srbije se ponovo leti za Ameriku. Sa aerodroma Nikola Tesla poleteo je prvi avion na direktnoj liniji za New York Airbus A330. Premijer Srbije Aleksandar Vučić poželeo je putnicima srećan i udoban let. Poručio je da je direktan let za New York san koji se sada ostvaruje novi život za našu aviokompaniju, ali i za Srbiju, koji treba da privuče američke turiste i nove investicije. Poželeo je da se ova linija ne gasi u narednih 100 godina. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić počeće da prima građane 8. jula od 5:30 do 8:30, saopšteno je danas iz njegovog kabineta. Građani koji žele da razgovaraju sa premijerom mogu da se prijave na telefon 011 361 0736. Građani se mogu prijaviti slanjem prijave na elektronsku adresu razgovor sa premijerom@gov.rs, slanjem pisane predstavke na adresu Vlada Srbije Nemanjina 11 11.000 Beograd sa naznakom razgovor sa premijerom ili mogu doći lično ispred sedišta vlade Srbije u Nemanjinoj 11. Ovih dana očekuje se početak rada novog pogona za pripremu i preradu mesa u Mediusu, a do kraja godine planuje otvaranje dva nova marketa u Staroj Pazovi i jednog u Grinovcima. Medius investira delimično svoja, delimično sredstva banaka, u poslovnoj politici posebna pažnja se poklanja radnicima, jer samo zadovoljan i lojalan radnik doprinosi produktivnosti rada i ugledu Mediusa, rekao je za Radio Televiziju Stara Pazova Cviko Krunić, osnivač i vlasnik firme, koja zapošljava preko 300 radnika. Udruženje radnika osnovano novembra 2013. godine sa početnih 30.000 evra i 100 članova naraslo na preko 160 radnika, a raspoloživa sredstva za beskamatne pozajmice su oko 60.000 evra. Krunić je najavio da će zaposleni u Mediusu uskoro uz posebnu karticu moći pod veoma povoljnim uslovima jednom ili dva puta mesečno da obave kupovinu za svoje potrebe. Uprkos parnom vremenu i vrućini, veliki broj Staropazovčana dočekao je juče mošti prepodobne Mati Angeline, koje su litije unešene u hram pokrova Presvete Bogorodice. U hramu je služen akatist koji su čitali protojerej Stavrofor Mile Jokić, protonamesnik Đorđe Kovljen i jerej Aleksandar Klasnetić. Vernici će u ovom hramu imati prilike da celivaju mošti Majke Angeline i da se pomole za svoje i zdravlje svojih najbližih do petka, kada će u litiju u 17 časova mošti biti ispraćene u hram Svetog proroka Ilije. Sutra će u Vojki biti prezentacija nove optičke mreže Telekoma. Ovih dana u ovom selu se vrši prebacivanje fiksnih telefona na novu mrežu koja je jedna od najmodernijih i omogućava pristup kablovskoj televiziji, IPTV i ADSL internet priključku. O ovom i još nekim ponudama ovog preduzeća biće reći sutra u Domu kulture na promociji u vremenu od 11 do 15 časova, kada će građani ujedno moći i da potpišu nove ugovore. Slovačko pozorište VHV iz Stare Pazove sutra će nastupiti na 58. festivalu amaterskih pozorišta Srbije sa koreodramom Ad Infinitum, autora Miroslava Kožika i Miroslava Baka. Biće to ujedno posljednja takmičarska predstava od 8 koliko učestvuje na Republičkom festivalu u Kuli, koji je počeo 17. juna. Učesnike ocenjuje stručni žiri u sastavu Ana Đorđević, rediteljka iz Beograda, Marina Milivojević Mađarev, teatrolog iz Beograda i Nenad Pećinar, glumac iz Novog Sada. Koreodrama Ad Infinitum je bila prvo plasirana na pokrajinskom festivalu koje je održan u Staroj Pazovi u maju. Drugi predstavnici iz Vojvodine su iz Sente sa predstavom Jeli bilo kneževe večere i Čudo iz Ušarganu iz Crvenke. Proglašenje najuspešnijih i dodela nagrada u Kuli bit će u subotu. Vaterpolo reprezentacija Srbije pobedila je danas selekciju Sjedinjenih Američkih Država sa 10-8 u posljednjem trećem kolu grupe B završnog turnira Svetske lige koji se igra u kineskom gradu Heizhou. Pobedom protiv SAD-a reprezentacija Srbije je sa maksimalnim učinkom zauzela prvo mesto u grupi B i sutra će za plasman u polufinale igrati protiv najslabijeg tima grupe A, najverovatnije Japana. Vaterpolisti Srbije brane titulu u Svetskoj ligi. Vreme sutra sunčano i tropski toplo. Duvaće umeren do pojačan jugoistočni vetar. Maksimalna dnevna temperatura 35 stepeni. To bi bilo sve što smo vam pripremili u ovom pregledu vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.